Ostajte volom, policija smo kolegi, svađu. Kaj ti daš me? Da li si normalan go? Nemojte mola. Mola. Nemojte mola. Nemojte. Djeca imamo, djeca. Ali mokra majica nusta. Mokra majica sam nusta. Ima li pratenika upori na prozor? Ima li pratenika upori na prozor? Pazi ovije. Daj! Ne, ti staj. Staj ti, ajde. Idem ja tu.
Staj mi ovdje. Ne mi treba. Ne. Ne obraćajte pažnju na nikoga. Kolega, nema ništa gotovo. Sve okej? Da, slobodno. Slobodno, ajde. Spremno tako, sino. Spremno. Ajde, kolega. Vaše desno u hodnik! Vaše desno u hodnik! Vaše desno u hodnik! Pazi. Ajde, pogledajte. Ajde, puštaj. Ja sam se nas. Ako. Možemo? Teren. Sve ste tamo. Ovdje? Ne, vamo pozaj mene. Dolje vam, stavajte. Ajde. Vodko, kave? Dime, vzemi ovo knjenu kancelariju ovaj. Ajde, možda. Evo, mirzi. Čekaj. Bегайте там до još. Gazi svetlo! Gazi svetlo! Mora bila plan, on je na metija, znam ja sam napravio. Proletio se dole, ček, okej, u redu. Čekaj, budu, pušti me svetlo. Ovo je flaster. Zabojno. Što treba? Flaster. Daj flaster.